Proces modernizacije jedine bosansko-hercegovačke međunarodne luke, Luke Brčko, smještene na rijeci Savi, počeo je prije 2,5 godine. Kompletan projekat finansiran je sredstvima Evropske banke za obnovu i razvoj u iznosu od 10 miliona evra i grant sredstvima Evropske unije u iznosu od 3 miliona evra. 2,5 godine kasnije Luka Brčko ima novi pristupni put, prugu, lučki plato i novu modernu dizalicu od 27 tona. Taj projekat je završen, imao je 3 faze, u to jedina luka u Bosni i Hercegovini i zajedno sa željezničkim saobraćajem, drumskim saobraćajem, dakle to je jedan kompakt, to je jedan trimodalni saobraćaj koji Brčko i geografski predstavlja kao jedno čvorište. Ova luka godinama je djelovala u smanjenom kapacitetu zbog zastarjele opreme. Sada, kada su ti problemi otklonjeni, u planu je rješavanje i pitanja loše plovnosti rijeke Save. Danas nema ugovora između država, između 5 država koje bi trebali i koje su koristile rijeku Savu. Takvog ugovora ne postoji o održavanju plovnog puta. Bez plovnog puta nema ni roba. Ukoliko se ne potpišu ugovori međudržavni za održavanje plovnog puta, mislim da se ta uložena sredstva će se prije svega vrlo teško vratiti. Rekonstrukcija i modernizacija jedine međunarodne BH luke unijela je optimizam i za radnike, koji imaju najmanje plate od svih javnih preduzeća u distriktu, kaže u Brčanskom sindikatu. Mi smo u pregovorima sa vladom Brčkog distrikta kao i sa menadžmentom javnog preduzeća Luka uputili dopis prema vijeću ministara, gdje za sada imamo informacije da će se pronaći rješenje kako bi radnici luke, koji ponavljam imaju najmanje plate od svih javnih preduzeća u Brčkom distriktu, pronašlo se rješenje da li sa nivoa Bosne i Hercegovine ili preko vlade Brčkog distrikta da se određena novčana sredstva budžetom Brčkog distrikta izdvajaju kako bi ti radnici imali, da kažemo, plate koje zavređuju. Lučki izvori prihoda dolazi iz pretovara različite robe, zakupnina zatvorenog i otvorenog skladišnog prostora te carinskog terminala. Očekivanje su da će ovog mjeseca nova dizalica imati i prvi pretovar 2000 tona uglja.